U okviru obilježavanja Dana državnosti Bosne i Hercegovine i obilježavanja 31. godišnjice odbrane od neprijateljske ofanzive pod nazivom Pepeljara 92 u džematu Miljanovci na Palučku 24. novembra održana tribina na kojoj je o odbrani od agresije na Bosnu i Hercegovinu govorio gost general Selmo Cikotić. Večeras sam imao priliku da ovdje sa džematlijama Miljanovaca obilježimo 80. godišnjicu državnosti, obnove državnosti Bosne i Hercegovine u odnosu na odluke prvog zasjedanja ZAVNOBiH-a, ali i da obilježimo 31. godinu od odbrane ovog dijela domovine Bosne i Hercegovine. Lijepi su povodi, jako je veliki broj prisutnih ljudi, onih koji su učestvovali u borbama od prije tri decenije, mnogo mlađih naraštaja koji se napajaju tim sjećanjima na vrijeme odlučnosti, hrabrosti, požrtvovanosti i spremnosti da se za domovinu plaća cijena koju je potrebno platiti, jer očigledno je da i u vremenu koje je pred nama imaće izazova, bit će i dalje novih borbi koje će mako Bog da voditi znanjem, umijećem, mudrošću i na civiliziran način. I nadamo se da ćemo puno novih godišnjica nezavisnosti i državnosti obilježavati u slobodnijoj, prosperitetnoj i stabilnijoj Bosni i Hercegovini. Prisutnima su se obratili glavni imam Mežlisa islamske zajednice Tešanj Fuad Efendija Omerbašić i imam džemata Miljanovci Raif Efendija Hasak. Čovjek na ovom prolaznom svijetu stalno treba da vrši jedno propitivanje svog odnosa prema državi. Hvala Bogu, mi smo došli u situaciju, u prilici da to propitivamo na način koliko smo dali da imamo ovo što imamo. A imamo zaista domovinu koja govori o nama kao častim odgovornim osobama. I ovo je prilika da čestitam našim domaćinima i da iskažem zahvalnost što su priredili ovu večerašnju tribinu, a ujedno da čestitam i Dan državnosti svima onima koji je obilježavaju, a svi oni koji su unutar države Bosne i Hercegovine trebaju da se osjećaju ponosno na Bosnu i Hercegovini. Ono što je mene posebno drago jeste što kao imam mogu reći da se naše džematlije veoma dobro sjećaju naše prošlosti, a to je veoma važno jer je to zalog za našu bolju budućnost. Mi smo podnijeli veliki teret od 92. do 95. naročito ovaj ovdje teren moga džemata na kojem se vodile veoma jake i žestoke borbe u kojima je bilo dosta poginulih, ali je bilo i velikog uspjeha. Kao uspjeh, jedan od najvećih ješte što večeras ovdje u našoj džami lijepoj možemo se prisjećati tih herojskih dana. Zato mi je čast i privilegija što sam dio ove zajednice, što sam dio ovog džemata i što sam eto i na čelu ovoga džemata već punih 19 godina. Tribina je održana u organizaciji Mežlisa islamske zajednice Tešanj i džemata Miljanovci i Novi Miljanovci, te udruženja Odred TO drugi bataljon Miljanovci. Ovo je samo jedna od aktivnosti u okviru programa obilježavanja Dana državnosti i 31. godišnjice odbrane od agresorske ofanzive pod nazivom Pepeljara 1992, u kojoj se izdvajaju tri događaja. To je bitka Kominska 23.11.1992. godine, zarobljavanje transportera 25. novembra 1992. godine i 30. novembra bitka Mujkići-Omerbašći i zarobljavanje prvog tenka M84. Imali smo ovu tribinu koja je izuzetno, znači ja sam izuzetno zadovoljan, prije svega sa predavačem, a drugo i odzivom mještana i drugih sa dijelova opštine Teše. Udruženja Odred TO drugi bataljon Miljanovci u okviru ove manifestacije planiralo je više sadržaja, a posljednji 1. decembra je druženje i svečana akademija u kojoj će učešće uzeti učenici osnovne škole Džemal Bjedić Miljanovci i omladinski ansambl Tešanj.